أندلسا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد nastavljamo sa komentarom hadisa vezani za propise hađa. Došli smo do 215. hadisa, odnosno hadisi koji govore o svetosti harema, odnosno Mekke i detalja vezanih za Meku. Prvi put smo uzeli prvi hadis koji govori o tome da je Meka zabranjena, zemlja zabranjena mjesto, svijeto mjesto i u kom kontekstu se to misli. Pa sada nastavljamo drugi hadis koji još detaljnije pojašnjava stvari koje su već spomenute u prethodnom hadisu. Hadis prethodni je bio spomenut u kontekstu napada koji je trebao da bude izvršen od strane namjesnika Jezida ibn Muavije, koji je naredio namjesniku Medine da napadnu Meku, u kojoj je bio Abdullah ibn Zubair. Pa je izrečen taj hadis koji govori o tome, suština tog hadisa u tome da je zabranjeno ratovanje u Mekki. Ovaj hadis drugi, on još detaljnije pojašnjava stvari vezane za koje spomenuto u prethodnom hadisu. Pa da krenemo odmah. An Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam jevme fethi Mekke. Kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu, prenosite da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao na dan osvajanja ili oslobađanja Mekke: La hijrete walakin jihadun wa niyyatun. Nema hijri, međutim ima džihada, ima nijeta. Wa istanfurtum fanfiru. A kada vam bude naređeno, kada budete mobilisani, kada vam bude naređeno strane vladara, namjesnika, da idete u borbu, odazovite se tome. A onda u nastavku, znači spominje se drugi dio hadisa, وَقَالَ يَوْمَ فَتْحَ مَكَّةَ, kaže, znači kao da je ovdje bio, kao da ima razmak između ova dva dijela hadisa. وَقَالَ يَوْمَ فَتْحَ مَكَّةَ, kaže, a rekao je na dan osvajanja, oslobađanja Mekke, znači na drugom mjestu, u drugoj prilici, je rekao sljedeće riječi: In hadal belede haramahu Allah yawma khalaqa samawati wal arda, kaže, zaista je ovu sredinu, ovo mjesto, ovaj grad zabranio Allah dželešanuhu na dan yawma khalaqa samawati wal arda, na dan kada je stvorio nebesa i zemlju. Fa huwa haramun bi hurmati Allahi ila yawmil qiyamah. Znači ovo mjesto, ovaj grad Mekka, odnosno harem, su zabranjeni Allahovom zabranom do sudnjeg dana. Prošli put smo pojasnili šta znači da je zabranjeno. Zabranjeno ono što je zabranjeno raditi od stvari, od borbe, od životinja za lov, od drveća i drugi stvari koje su pojašnjene u hadisu, znači ono ko dođe u Meku. Misli se na tu svetost, na tu zabranu, i zbog toga se podrazumijeva da je ovo sveto mjesto. Fa innahu lam yahill al-qital fihi li ahad qabli, nije bilo dozvoljeno, kaže, borba u tom mjestu, misli se u Mekki, nikome prije mene. Wa lam yahill li illa sa'atan min nahari, nije bilo dozvoljeno meni osim jedan vremenski period od dana. U danu, misli se ovdje od zori, od sabaha do ikindije, kako je pojašnjeno u drugim rivajetima. Fehuva haramun bi hurmeti Allahi la yom qiyame. I ovo mjesto je zabranjeno Allahovom zabranom do sudnjeg dana. La yu'dadu ševkuhu, ne ocijeca se njegovo trnje, odnosno granje. Od drveća misli se naravno. Vala yunaferu sajduhu, ne tjera se, ne prepada se njegova životinje koje se lovi u ovom mjestu. Vola jel tekitu illa men arrefeha, niti se uzima izgubljena, pronađena stvar
osim od strane onoga ko će obznaniti da je to pronađeno i to cijelo vrijeme da obznanjuje. Nikako da sebi uzima za razliku van svijetog mjesta, van Beke, kad je nakon godinu dana dozvoljeno da ako niko se ne javi da je to njegovo, da uzme sebi. Vola juhtela halaha, niti se kaže, niti se kida njegova trava, odnosno rastinje. Kale al-Abbasu, radijallahu, ja Rasulallah, pa je rekao al-Abbas, o Allahu poslaniće, illel idhir, kaže, o Allahu poslaniće, osim idhira, to je vrsta biljke, odnosno rastinja koje je bilo rašireno u Hidžazu, pojasnit ćemo na koji se odnosi, fa innehu liqajnihim wa bujutihim, kaže, jer je to, kaže, jer se koristi, ta vrsta rastinja se koristi za pokrivanje kuća i koriste ga oni koji su kovači za loženje vatre i tako dalje. Fekale sallallahu alejhi ve sellem illad idhir, kaže, osim tog vrsta, te vrste rastinja koja se zove idhir. Naravno, hadis je mutefekun alejhi, a ovaj tekst koji je naveden ovdje je iz Muslimovog sahiha. Spomenut ćemo ovdje opće značenje ovog hadisa, samo da napomenem ovdje, znači ova riječ ovdje, što je spomenuto u hadisu, i da stunfirtum, kada se traži od vas da izađete u boru fanfiru, vi se odazovite tome. Pa ćemo šta se s time dokazuje. Kaže, vola jadu dušavkuhu, malo prije smo spomenuli na što se to odnosi, da se ne kida, znači rastinje koji ima trnje. Ako je zabranjeno ono koje ima trnje, znači preče bude zabranjeno ono koje nema trnje. Također za da se ne tjera, da se ne plaši životinje koje se love, to smo već spomenuli. A što se tiče idhira, koji je izuzetak od rastinja, tu se misli na jednu posebnu vrstu rastinja koji je jako prijatnog mirisa, znači biljka jako prijatnog mirisa, koja ima tanko dugo stablo, koje je jako rašireno u Hidžazu, sa time su pokrivali svoje kuće i koristili su ga za pravljenje kada se zidaju kuće ili zidovi, pa se stavlja, znači, između cigli se stavi ova vrsta drveća, pruča koja drži da ne pukne, odnosno korista se za zidanje. Također se koristila u kaburovima, a ujedno su i koristili tu vrstu, koristili su i kovači, ložili su sa njim vatru. Znači, jako raširena upotreba i jako potrebna stvar od rastinja, ta biljka u tom mjestu, i zbog toga došao izuzetak u ovom hadisu. Uglavnom, opće značenje ovog hadisa, naravno, mi govorimo o hadisma koji govore o hađu, propisima hađa, ujedno ulazi i umra. A ovdje spomenuti, pošto je za hađ vezana Meka kao mjesto gdje se odlazi na hađ, pa je spomenuti ovaj hadis gdje su spomenute stvari vezane za svetost Meke, za zabranjene radnje koje su zabranjene u Meki. Imamo zabranjene radnje koje se zove takozvani mahadurat ili hram, ono što je zabranjeno onome koje je muhrim, koje je zaniti obride hađa i umre, a imamo zabranjene, uopćeno zabranje koje je zabranjeno u Meki. U ovom hadisu, je pojašnjeno, znači da, pojašnjeno da je zabrana Meke, odnosno svetost Meke, da je ona od strane Allaha Dželešanuhu, da to nije neko uveo, da to nije došlo od strane ljudi, nego je došlo od Allaha Dželešanu, i to od dana kad je stvorio nebesa i zemlju, kao što je došlo u tekstu hadisa. Mi znamo dobro da je Meka bilo mjesto gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gdje je počela mu objava, gdje je počeo da poziva u islam, i da je vrlo mali broj onih koji su primili islam, koji su bili u Mekke. Tek kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžu, skupina je učinila hidžu u Abesiniju, nakon toga su učinili hidžu u Medinu, tek tada je raširio se islam
i tada je formirana muslimanska islamska država u Medini. Tada je bila propisana hidžra, bila je propisana hidžra iz Mekke u Medinu. Zato je došlo ovdje u tekstu hadisa la hidžrate. U drugom rivajetu je došlo la hidžrate ba'd al-fetr. Nema hidžre, znači nema hidžre nakon oslobađanja Mekke. Zašto? Zato, znači što je bila hidžra propisana prije nego što je bila osvojena, oslobođena Mekka, bila je propisana hidžra iz Mekke u Medinu. Znači, negira se ovdje ta hidžra. Međutim, hidžra iz neislamske sredine ili nevjerničke sredine u islamsku sredinu, zbog toga što se ne može ispoljavati vjera u neislamsku sredinu, ona je propisana do sumnjih dana. Ta hidžra ostaje i propisana. Ovdje je riječ o hidži, znači iz Mekke u Medinu. Ta hidžra je prekinuta sa osvajanjem, oslobađanjem Mekke. A bilo koje mjesto gdje musliman ne može da ispoljava obilježja vjere, misli se ovdje na vađbe vjere, njemu je propisano da učini hidžru u muslimansku sredinu, u mjesto gdje može ispoljavati vjeru. A ovo ovdje što došlo hadisu, to se odnosi, znači odnosi se samo na Meku. Dobro. U tekstu hadisa također ostalo u nastavku došlo walakin džihadu ve nijetu, međutim ostaje džihad i nijet. Znači ostaje džihad na Allahovom putu radi uzizanja Allahove riječi, radi pomaganja vjeri, on ostaje do sudnjih dana, znači sa jezikom, sa oružjem i tako dalje, i iskren nijet. Iskren nijet u činjenju djela radi Allaha dželešanu. I završava ovaj dio, prvi dio hadisa, izdatum firtum, Fenfiru, kaže, kada bude zatraženo od vas, nefir znači mobilizacija, traženje da se ide u borbu, mobilizacija za ratovanje. Pa kaže, kada bude naređeno da se mobilišete za borbu, za rat, Fenfiru, odazovite se tome. Ovo je jedno od stanja u kojima je vađib borba džihad. A poznat su ono što spominju islamski pravnici u fiskim knjigama 4 mezeba, a to su ona ostala 3 stanja, odnosno s ovim još 2 stanja. Znači prvo je stanje kada namjesnik nekog muslimanskog mjesta naredi da se ide u borbu, tada je važiv da se dozove. Drugo je stanje kada bude napadnuto to mjesto, kada bude neko muslimansko mjesto napadnuto od kafira, tada je važiv borba. I treće stanje kada se osoba zadesi na liniji, u ratu, u akciji, što kod nas kažu. Tada nije dozvoljeno da napušta bojno polje. Ja da dina amenu, i da laqitum ladina keferu zahfen felatu velluhum ladbarka. O vjernici, kada susretnete one koji ne vjeruju te zahfen, znači u borbi, nemojte im okretati leđa. U nastavku, u drugom ajetu je spomenuto u 2 izuzetka toga. S ovim ajetom dokazuje i onaj ko, znači, okrene leđa, da njega je Allahova sržba. Što se jedan od velikih grijeha među 7 opašujućih grijeha gdje je spomenuto, jedan je bježanje sa bujnog polja. To se misli o treće stanje, kada se osoba zadesi u borbi. Znači na muslimanskoj strani protiv nevjerničke strane koja došla boriti protiv muslimana. To su ta 3 stanja koje uglavnom islamski pravnici navode kada je borba farz ajn. Ostalo je fard kifaje ili mustahab. Skupina učenjaka dodaje 4. stanje, a to je kada jedno mjesto, jednu muslimansku sredinu napadnu nevjernici kafiri i ona nije u stanju da se odbrani, sama, nego je potrebna pomoć od okolnih muslimana, onda onim najbliži do nje je vađib da im pomognu. Postaje njima vađib da dođu pomoć, da im pomognu da se odbrani. Ako i dalje nije dovoljno, oni komšije najbliži koji graniče sa tom muslimanskom sredinom, onda postaje vađib onima koji graniče s ovima koji su blizu njih. I tako redom se širi krug. To je 4. stanje koje spominju islamski pravnici. A ono što spominje, što su neki spominjali, da je borba vađib, sve dok se ne vrati, sve jedno mjesto koje smo muslimani bilo kad zauzeli, to nima nikakvog osnova, to nima dokaza u šerijatu. A to se zna često da se priča, da se prenosi
da je to od islama, da je takav propis i tako dalje. Tako nešto ne postoji u fizičkim knjigama, tako učenjaci tako nešto nisu govorili, pojasnili, niti ima dokaza za, tako, za takav stav. Dobro. U nastavku, ovdje, znači, u nastavku hadisa se navodi da je Allah Dželešanu, kao što smo prije spomenuli, da je zabranio Meku, znači kao sredinu, kao mjesto, i da je to od davnina, od dana kada je stvorio nebesa i zemlju, da je zabranjeno. I da je zabranjeno do sudnjih dana. Šta to znači zabranjeno? Znači da nije dozvoljena borba u njoj. Nije dobra zabranjena borba u njoj, niti je zabranjena borba ako bi neko se povodio time da je to radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što došlo izuzetak u tekstu ovog hadisa. Da je njemu bilo zabranjeno jedan dio dana i da poslije toga nikom nije zabranjeno, nije dozvoljeno, pardon. Da je to znači izuzetak što bi njemu bilo dozvoljeno da bi, naravno, da bi vratio Meku pod okrilje islama, tevhida. Ta zabrana se poslije toga vratila, ima opći propis. Također od zabranjenosti Meke je to da nije dozvoljeno da se sječe njeno drveće, da se, da se ne tjera, znači ne tjera životinje koje se lovi, čije meso halal, da se, da se, da se izgubljena, pronađena stvar da se uzima u haremu Meki, osim ono ko će uzeti i obznanjiva da je pronađen dok ne dođe njen pravi vlasnik. Sve ove stvari, znači spominjati se ovdje u hadisu, izuzetak je napravljen za vrstu biljke koja se zove idhir, koja je jako, zbog potrebe ljudi prema to, za tom biljkom u tim mjestima, jer su za njom pokrivali svoje kuće. I ostale stvari što spominjali, paljenja vatre i tako dalje, što su spomenuli, znači ona je dozvoljena, izhir, znači ta vrsta biljke, ona je dozvoljena da se koristi. Vidjet ćemo ovdje razilaženje učenjaka, odnosno ima neki detalja oko ovo što ovdje spomenuto, oko kojih se učenjaci razilaze i ćemo spomenuti inšala poslije. Znači da rezimiramo na što ukazuje ovaj hadis sa njim se dokazuje da je prekinuta hidžaz Mekije u Medinu ili druga mjesta, za razliku od hidže koja traje do sudnjih dana iz nemuslimanske sredine u muslimansku sredinu, ako se ne može ispoljavati vjera u nemuslimansku sredinu. Također, rekli smo da je borba, da traje do sudnjih dana i da ostaje nijet kao osnovni rukn za primanje dijela. Također, obaveza, znači ovo što došlo u hadisu, rezimiramo ovdje ove propise, kada bude zatraženo od namjesnika da se ide u borbu, obaveze da mu se odazove. Zabrana ratovanja u Meki. I to je osnovna stvar, najbitnija stvar vezana za svetost Meki, da je u nju zabranjen ratovanje, zabranjena borba i da nije dozvoljeno do sudnjih dana. To što je dozvoljeno bilo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, to je bio izuzetak, da je njemu dozvoljeno bilo jedan dio dana i da se poslije zabrana vraća na isti propis. Zatim da je zabranjeno u Meki, da je zabranjeno kidanje, da je kidanje, odnosno sječa drveća, biljaka, raznorazni, imalo trnje ili nemalo trnje, sve jedno. Također vrsta raznoraznih rastinja, niski, visoki i tako dalje, također su zabranjeni. Zabranjeno je rastjerivanje, otjerivanje, plašenje, sajda, onog što se lovi. Zabrana uzimanja, ovo sam rezimirao, znači došlo hadis, zabrana uzimanja izgubljene stvari, osim onog ko će da je obznanjuje da je izgubljena, kako bi došao njen vlasnik. Izuzetak je, rekli smo, biljka idhir. Hadis također zanimljivo ovdje, što kaže Abdullah Besam, kaže, hadis ukazuje na to da nešto od suneta, odnosno propisa vjere, dođe od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem, shodno kako ga je Allah Dželešanuhu tome nadahnio i poučio. Na što se ovdje misli ovdje? Misli se na idhir. Jer to nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo u kompletnom tekstu hadisa, pa kada je spomenuo El Abbas, onda on spomenuo kao izuzetak. A takvih hadisa ima dosta.
poput onog hadisa kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, o ljudi, obavljate hađ, pa kada mu jedan reče od ashaba, olako se će na svake godine, pa mu tako ponovio tri puta, pa kaže, kada bi rekao da, kaže, leveđebet, znači bilo bi vam vađib, a vi niste u stanju da to radite. Znači iz ovog se razumije da, da određene propise, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude nadahnut, bude mu dato znanje i da on može od sebe da iznese propis i da ga kaže. A i tu ne treba da čudi, jer u stvari Allah džellešanu pojašnjava u Kur'anu da u stvari Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onaj koji pojašnjava ono što je došlo u Kur'anu i da su detalje propisa vjeri. Nešto mu dođe od strane vahe, znači od hadisa, nešto mu dođe od preko Džibrila, a nešto on sam od sebe dođe, dođe sa svojim znanjem koje mu je ubačeno u njegova prsa, u njegovu dušu. Wanzelna ilike zikre li tu bejenili nasima nuzileli. Mi tebi objavljujemo zikr, objavljujemo tebi Kur'an, da bi ti objasnio ljudima ono što mi je objavljeno. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onaj koji pojašnjava detalje vjere. A ako bi se desilo da on nečemu dođe što nije ispravno, što nije u redu, što pogriješi, on bude popravljen ukorno od strane Allaha dželešanuhu, što ima neke situacije koje se desile. Također ovaj hadis ukazuje da je Meka osvojena, znači oružanim putem, a ne sulhom dogovorom. Da je zauzeta, znači Meka je zauzeta oružanim putem, borbom, a ne mirnim putom, a koga ima razilaženje, spomenut ćemo to inšala. Dobro, na osnovu hadisa nastalo su određene razilaženje po određenim pitanjima, između ostalog, složeni su učenjaci da nije dozvoljeno da se sjeće drveće u haremu, drveće niti bilo kako rastinje, koje nije posijao, posadio čovjek. Izuzetak je tome izhir što smo spomenuli. S tim da se razilazi oko toga, znači za ono što čovjek posadi od drveća, od rastinja, od bilo čega, da li je dozvoljeno da se to koristi. Pa je džumhur učenjaka na stavu da je dozvoljeno da ono što čovjek posije u Meki, u svetom mjestu, zabranjen mjestu, da je dozvoljeno da ga i koristi. Dok je imam Šafija na stavu da to nije dozvoljeno, radi po općem značenju ovog hadisa. Nije samo imam Šafija, na tom stavu je Ibn Kudame i drugi učenjaci. Također vezano za ovaj hadis, on govori o propisu, vraća se na meselu, da li je dozvoljeno ubijanje, odnosno izvršavanje šerijatske kazne nad onim kojeg je vađib da se spusti na nje šerijatska kazna ubijstva. Znači ono ko je ubio nekog van harema, van Meke, ubio neku osobu i sad je propisan odmah za nadje, međutim on pobjegne u Meku jer je to zaštićeno mjesto, sigurno mjesto. Da li je sad njega dozvoljeno kada on dođe u Meku, zato što je zabranjeno tu ratovanje, da li je zabranio njega, znači, da se uhvati, da se spusti na njih, sprovede da njim kazna ili ne, ili se mora čekati. Uglavnom, džumhur učenjaka je na stavu da nije dozvoljeno. Da nije dozvoljeno da se ubije onaj koga je propisano inače ubiti, kao šerijatska kazna, onome koje je van, znači, harema, van Meke učinio zločin, pa je pobjegao u Meku, jer je to zaštićeno sigurno mjesto, Allah džellešanuhu učinio sigurnim. Amina. Džumhur učenjaka je na tome da nije dozvoljeno. Dok to imam Šafija, imam Malik na stavu, da je propisano, da je dozvoljeno, da se unutar harema, da se sprovodi šerijatska kazna. Znači, had. Za ono koje ga narod počinio, za koje se potvrdi. Šta je dokaz Maliku i Šafi? Kaže, oni dokaz je to, kaže, opći argumenti koji kazuju da izvršavanje, a oni su na stavu da je dozvoljeno. Kaže, dokaz je to, znači opći šerijatski argumenti ukazuju da se šerijatske kazne
odmazde i bilo koje druge, da se izvršavaju na bilo kojem vremenu, bilo kojem mjestu. Kaže, također dokaz je to, a doći na taj hadis poslije, što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se ubije Ibn Hatal. A on je bio mutaletan bi stari Kaba, on se bio okačio o prekrivač Kabe, onaj, o platno Kabe se uhvatio. Kada je bilo osvojena Meka, kada je sakrio, pobjegao to sa njega, znači, govorit ćemo, spomenut ćemo njegov slučaj. On se toga uhvatio, računajući na to da je blizu Kabe, Kaba, odnosno Meka je sveto zaštićeno mjesto i neće ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće narediti da ga ubiju. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da ga ubiju. Pa oni kažu, to što je naredio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to ukazuje da je propisano da se provede kazna nad njim. Također dokazuju s drugim argumentima, manje više, uglavnom, kaže, dokaze, kaže tome također kijas, kaže kijas na ono, kaže ko unutar harema učini neki zločin, pa je propisan da se uhvati i sprovede na njim kazna. Također kaže, onaj koji dođe van harema, pa uđe u harem. Analogno tome. U svakom slučaju, znači, druga skupina činjaka, džumu činjaka, imaju svoje argumente i njima je osnovni argument da nije dozvoljeno da se sprovodi tu propis u riječi uzvišenog argument dehalahu kane amin. Ako uđe, znači, u Meku, odnosno u haremu zabranjeno mjesto, on je siguran. Men dehalahu kane amin, kaže, ko uđe u njega, on je siguran. Odnosno, ovo nisam prepričavanje, znači, ko uđe u Meku, u harem, znači, učinite ga sigurni, nemojte mu činiti azijet, ne smijete mu ništa, ne smijete mu nauditi. To je značenje ovog ajeta. Evo lem nu mekin lehum haremen amina, zar mi nismo učinili njima harem, odnosno Meku, sigurnim mjestom. Kažu ajeti, ukazuju na to, a nema drugih dokaza da je izuzetak. Kogod uđe u Meku, znači u harem, znači da je on siguran. Da je sigurno u smislu da mu se ne smije, sprovoditi nad njim kazna u tom mjestu. Pa dobro, šta će raditi sa njim? Po džumhuru šta treba da se uradi? Treba čekati da izađe iz harema ili ga na neki način navesti da izađe iz harema, iz Mekeja. Kada izađe, onda se uhvati i sprovede se nad njim kazna. Uglavnom, ovdje je duga tema. Sad učenjaci drugog stava odgovaraju njima na njihove dokaze i tako dalje. Da ovo ubistvo Ibn Hatala, da u stvari to nije dokaz, zato što je to naredio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je bilo vremena, kada je bilo njemu dozvoljena borba u Meki, a ne mimo tog vremena, tako se može, kaže, s time dokazivati, i tako dalje. U svakom slučaju, znači, poznato je razina učenjaka po ovom pitanju, oko toga da li se, znači, sprovodi šerijatska kazna unutar harema za ono koji je učinio kaznu van harema, pa je pobjegao u Meku kako bi bio tu zaštićen, jer zna da je to zaštićeno mjesto. Pogotovo, znači, ako zna da se radi po ovom stavu, po kojem nije dozvoljeno da se sprovodi šerijatska kazna unutar harema. Dobro. Također, učenjaci različito toga, znači, shodno ovom hadisu, da li je Meka osvojena oružjem ili je pala dogovorom, sulhom. Dogovorom između stanovnika Mekke i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A to, naravno, ako neko pita jeste bitno, što je to bitno, ima bitno je zbog posljedice, jel? Bitno je posljedice i određene mesela koje prezilaze iz toga. U svakom slučaju, većina učenjaka, među njima je Ebu Hanife i Imam Ahmed, su na stavu da je Mekka osvojena oružjem, oružanim putem, borbom. Dok Imam Šafija se izdvojio i kaže da je Mekka, da nije osvojena oružjem, nego je uzeta sulhom, dogovorom, predajom. Šta je dokaz imamu Šafiji? Kaže imam Šafija da je Meka osvojena oružjem. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi podijelio Meku kao ratni plijen ganim, kao što je podijelio Hajber kada je osvojen. Također kaže da je osvojena, kaže imam Šafija, da je osvojena oružanim putem, borbom,
kaže, ne bi onda imali sigurnost stanovnici Mekke kojima je data njima sigurnost. Ako je osvojena oružjem, onda nema potrebe da im se daje sigurnost. To su njegovi neki argumenti i učenjaka koji dijeli njegovo mišljenje. Uglavnom, džumur učenjaka dokazuje sa samim ovim tekstom hadisa. Inna laha ehallaha li sa'at min har. Alešanu dozvolio Meku, meni dozvolio šta? Dozvolio meni borbu u Meki. Rat u Meki. Jedan dio, vremenski period od dana. Kaže, fein ehadun tereha sabi qatale, Rasulullah s.a.v. kaže, ako neko bi tražio olakšicu u borbi unutar Meki, sa ratovanjem koje je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, fequlu inna laha adina li rasulihi wa lam yadan laka. Reci, Allah je šano dozvolio od svome poslaniku, nije dozvolio vama. Kao što je došlo u hadisu. Zašto je bitna ovo borba, kad spominjemo ovdje sada ovo, da li je dozvoljena borba u Mekke, nije dozvoljena borba, zato što se desilo kroz historiju da je bilo borbi u Mekke. Nekoliko slučaja, razne slučaje. Počeo od koga? Od Hadžađa ibn Jusufa, borbi protiv Abdullah ibn Zubeira, prije Hadžađa ibn Jusufa, također vojska Jezida ibn Mavije, koju je porazio Abdullah ibn Zubeir. I nakon toga, znači, dešavalo se raznorazni ratovanje i borbe unutar Mekke. Ovdje govorimo, znači ovdje, da li ovdje je riječ o tome borba kada muslimani protiv muslimana ratuju ili uopćeno? Znači, uopćeno je zabranjena borba. Zašto? Zato što je u ovom slučaju poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je osvajao Meku, borio se protiv mušrika. Da je riječ borba među muslimana, svakako zabranjena borba ratovanja između muslimana međusobna. Ali ovdje se misli, znači, uopćeno da je zabranjeno ratovanje unutar Meke, unutar Harema. Dobro. I naravno, skupina učenjaka, znači, sad odgovara na dokaze imama Šafije, što on kaže da nije podijeljena, da zemljište Meke nije podijeljeno, ako je osvojeno oružanim putem, zašto nije podijeljeno onima koji su učestvovali u ratu i borbi? Od normalnih argumenta koji sam mi dokazuje da je osvojeno oružjem je to što je Halid ibn Velid imao nekoliko okršaja sa vojskom od Mekelija, mušičkom vojskom, nekoliko okršaja imao koji je pobijedio Halid ibn Velid, koji je porazio prije nego što su ušli u Meku. Što ukazuje znači da je riječ bilo o borbi. Sad ovdje znači imamo mnoštvo argumenata protiv argumenata jedne i druge strane. Uglavnom zanimljiva je ovdje mesela i to, zašto nije podijelio zemlju Mekke onima osvajačima, zato što kaže što je praksa pravednih halifa je bila da se zemlja koja se osvoji oružjem, mjesto zemlja koja se osvoji oružjem, da tu zemlju ne bi dijelili među osvajačima, među borcima, među mužahidima. Nego to bude fej muslimanima. Znači, to bude zemlja koja pripada muslimanskoj državi. I to je uglavnom najrašenija praksa koja je bila kroz historiju islama. A što se tiče sigurnosti koja je data stanovnicima Mekke, data je od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na osnovu ovoga je proizašla mesela ta da li u stvari nekretnine, zemljište, objekti koji su u Meki, da li se oni mogu uzeti u vlasništvo, da li može neko posjedovati. Zanimljivo da ima skupinu učenjaka, veliku skupinu učenjaka koji smatraju da nije dozvoljeno da se uzima u vlasništvo nekretnina u Meki. Ni zemljište, ni zgrade, ni objekti i tako dalje. Ovo je jako zanimljiva mesela. I kaže da je u stvari vlasnici su kompletne Meki, znači vlasnici su svi muslimani, kao što su muslimani vlasnici mešćida. Mešćidi su, znači oni kad se dadnu u vakufe, on izlazi iz vlasništva, ono koji je u vakufi, izlazi u vlasništvo koga? Ili svih muslimana, ili u vlasništvo Allaha Dželešanu, u prenesenom značaju. Tako kaže isto zemljište Meki. I za njega prenosi se od nekih učenjaka selefa, pa kažu, jel, kada odeš, kaže u Meku, tamo i na hađu odeš i trebaš negdje platiti kiriju, kada stanuj, kad trebaš platiti kiriju, ti ćemo platiti. Što kaže? Zato što svakako nema prava da naplati, jer to je svakako nekretnina zemljišta muslimana. Prenosi se takvi stavovi zbog ovog razilaženja po ovom pitanju. Dok je druga skupina stavila da se u stvari, da se Meka, nekretnina u Meku, stanovi, tako dalje, da je dozvoljeno da se posjeduju, da budu vlasništvo, a vi znate gdje je najskuplji kvadratni metar na svijetu.
Gdje je najskuplji? Uopšte na Dunjalku. Jel vam poznate? Metar kvadratni, gdje je najskuplji na Dunjalku? Raspitajte se malo, pa ćete čuti. Znači, vezan za ovaj hadis i ovo razilaženje oko toga, kako je osvojena Meka, da li je oružanim putem ili je dogovoran, vraća se na ovu meselu, znači to, da li se nekretnine u Meki, da li se one posjeduju ili ne posjeduju, odnosno oni će, znači, u čijem su vlasništvu, da se to računa je privremeno u njihovu vlasništvu, to nije njihovo pravo vlasništvo, da ne imaju pravi, ostvari istinsko pravo na to, kao što mešid računa je da neko upravlja mešidom, odnosno vakufom, neko upravlja vakufom, u stvari to nije njegovo privatno vlasništvo. Dobro, ovo spominjamo onako da se zna da ima oko toga razilaženje. Andalusam.